Slovenija će donirati Bosni i Hercegovini 4800 doza AstraZeneca vakcina protiv koronavirusa, rečeno je posle sastanka predsjednika Slovenije Boruta Pahora sa članovima predsjedništva BiH. Vakcine će biti podijeljene između entiteta i Brčko distrikta, mada se za sada ne zna kada će u Bosnu i Hercegovinu stići ova donacija. Zahvalan sam predsjedniku što nam je donio jednu važnu vijest, a to je da je Slovenija odlučila da donira Bosni i Hercegovini 4800 doza vakcina kao podršku u ovako teškim trenucima AstraZeneca, jel? I da u tom pogledu zaista cijenimo napore koje je uložio predsjednik i vlada Slovenije. Kada je u pitanju proširenja Evropske unije na Zapadni Balkan, na sastanku je rečeno da Slovenija želi pomoći Bosni i Hercegovini povodom ovoga, te da se definišu termini za dalju integraciju. Inicijativa predsjednika Slovenije je da se na poseban način tretira ovaj region. Borut Pahor istakao da je to ultimativno geopolitičko pitanje. Postoje očekivanja da samit Brdo Brioni bude održan krajem ovog mjeseca u Ljubljani, na čijem dnevnom redu će biti sva važna pitanja o kojima je i danas razgovarano u Sarajevu. Razumljivo. Moja želja. Za pripravah konference v Ljubljani, in sicer. Da, na toj konferenciji u Ljubljani, da će među evropskim vođama bolj dozorilo spoznanje da će shvatiti da je za mir, za sigurnost, celotne Europe, za Europske unije kompletnu i Evropsku Balkana. Uniju i neka Zapadnog Balkana, neka strateška odluka o bržem uključivanju kompletnog Zapadnog Balkana, jako važna za Evropsku uniju i za države Zapadnog Balkana. Na jedan poseban način Evropa treba da tretira čitav ovaj region, a ne da to svede samo na pitanje tehničkog izvršavanja zahtjeva vezano za proširenje. Mi znamo da je u istoriji Evropske unije bilo trenutaka kada su odluke o proširenju donešene isključivo motivisane nekim političkim razlozima, kao što je Bugarska i Rumunija, i da u tom pogledu ono što je Evropa činila jeste da te dvije zemlje lakše je modelirala i lakše ih je integrisala u Evropsku uniju. To bi možda trebalo probati ponovo. Tema današnjeg sastanka su bile i migracija. Istaknuto je da iskustvo Slovenije može pomoći Bosni i Hercegovini u borbi sa migracijskom krizom. Srpski član predsjedništva Milorad Dodik je izjavio da je ova posjeta važan događaj za nas u uslovima kada malo ko putuje.